Tradicionalna sportska manifestacija Cross RTS-a već 24 godine održava se širom zemlje. U organizaciji aktiva pedagoga fizičke kulture danas je na gradskom stadionu Knjaževcu održano prvostepeno takmičenje. Održali smo takmičenje i u suštini mogu reći da je masovnost, odnosno izlaznost bila na nivou, da su učešće uzele kako predškolske ustanove, tako sve škole, kako na nivou osnovnih, tako i na nivou srednjih. Mi svake godine, znači prva tri mesta u svakoj konkurenciji vodimo na takmičenje u Zaječaru, koje se obično u stvari održava u Zaječaru. Nadam se da će to i ove godine biti, jer oni imaju uslova na hipodromu za održavanje pravog krosa. Tako da se nadam uspehu, mada u konkurenciji atletskih klubova koji figuriraju u Zaječaru pa i u nekim drugim mestima, pitanje je koliko ćemo biti u mogućnosti da im pariramo, ali do sada smo se uvek pokazali u dobrom svetlu i čak osvajali i medalje. Finale kroz serije RTS-a zakazano je za jesen i održat će se od 4. do 25. oktobra u Požarevcu, Šapcu, Kruševcu i Zaječaru.